Novi šef stručnog štaba fudbalskog kluba Spartak je Aleksandar Veselinović. Ovaj 46-godišnji trener nedavno je vodio ekipu Vojvodine, ali je posle 4 utakmice podneo neopozivu ostavku. Pre novosadskih Lala Veselinović je vodio Litvansku Sudovu, zatim Fudbalsku akademiju Ruskog Rostova i nekoliko klubova u Belgiji i Bugarskoj, dok igračku karijeru proveo u Hajduku sa Liona, Radničkom iz Niša, Bečeju, Beogradskom Radu, kao i u klubovima u Bugarskoj, Grčkoj i Belgiji. Jasno opredelenje ljudi koji rukovode s klubom u kom pravcu žele da ide. Mi smo ljudi koji imamo dugogodišnje iskustvo u radu sa mladim igračima i to nam pričinjava zadovoljstvo u ovom momentu. Sem trojice, četvorice igrača koji su starosti preko 30 godina, prosečna starost igrača Spartaka je 21 godina zarez 6 meseci, što samo po sebi nameće kojim putem treba da se ide, kojim načinom rada treba da se ide. U stručnom radu Aleksandru Veselinoviću pomagaće pomoćni treneri Vladimir Gaćinović i Savo Pavićević. Novi šef struke razradio je kompletan plan i program priprema plavih golubova za novu prvenstvenu sezonu Superligi, a prema običaju najveći deo letnjih priprema fudbaleri Spartak odradiće u svojoj staroj bazi na Zlatiboru, dok će preostali deo trenažnog procesa sprovesti na gradskom stadionu u Subotici. 14. se okupljamo i do 15. 16. i 17. subote ćemo uraditi lekarske preglede, testiranja funkcionalnih i svih drugih motoričkih fizičkih karakteristika. Negde krajem juna po planu ćemo otići na Zlatibor da odradimo taj svaki deo, svaki dan, svaki moment je najvažniji, ali taj centralni deo priprema i posle kad se vratimo imaćemo prostora da, što se kaže, finalizujemo i u detalje odradimo neke stvari. Prvaci Spartak uspešno su završili prvi deo takmičarskih obaveza u ovoj godini i za neke od njih usledila je zaslužena letnja pauza. U prvoj polovini godine organizovani su svi pojedinačni turniri za prvenstvo Srbije za uzrasta starih i mlađih pionira, kadeta, juniora i seniora, a na jesen će startovati ligaški deo nadmetanja u kojem je rvački klub Spartak najavio juriš na novu titulu državnog prvaka. Članovi seniorske rvačke reprezentacije Srbije juče su započeli sa pripremama za svetsko prvenstvo koje će se od 21. do 26. avgusta održati u Francuskoj. Našim najboljim klasičarima ovaj put neće se pridružiti Davor Štefanek, koji želi da se malo odmori. Osvajač zlatne olimpijske medalje iz Rija planira da sledeće veliko takmičenje na kojem će nastupiti bude naredni evropski ili svetski šampionat, a kruna njegove blistave karijere bilo bi učešće na sledećim olimpijskim igrama 2020. godine u Tokiju. Imamo ekipu, imamo sve, promenili smo mnoge stvari u klubu, u dobrom smislu, tako da ovog puta zajedno sa upravnim odborom, predsjednikom i svim onima, kako da kažem, ljudima koji rade sa rvačima ili takmičarima, mislim da ćemo doneti velike rezultate. U rvačkom klubu Spartak u veliko teku pripreme za tradicionalni međunarodni memorialni turnir Refikme Mišević Brale. To takmičenje na kojem učestvuju kadeti iz godine u godinu privlači sve veći broj zainteresovanih rvača koji u Suboticu dolaze iz svih krajeva sveta. Ove godine Braletov memorial organizovaće se od 23. do 24. juna u hali sportova, a posle njega Kragujevac će od 30. juna do 1. jula biti domaćin tradicionalnom međunarodnom memorialnom turniru Ljubomir Ivanović Gejđa za seniore, na kojem će nastupiti i predstavnici rvačkog kluba Spartak. Spartak je jedan od uvek klubova, a i mogu da kažem, 34 svetske evropske olimpijske medalje koje ponavljam. Najbolji klub sveta, ja ne znam da li postoji bolji. Prema tome moramo i da stvaramo nove kadrove, a to je upravo te pionirske škole, kadetske, gdje veliki akcenat na jesen dajemo njima, tim trenerima i mislim da ćemo da uspemo.